Hvala našim studentima. Započeli smo sa predstavljanjem knjige Profesionalne bolesti i bolesti vezane uz stomatologa iz pozicije recenzenata. Stoga molim profesoricu Miru Šitum da nam nešto kaže o jedan autora te knjige. Poštovani visoki gosti, cijenjeni gospodine uredniče, sudjelujući u stvaranju ovog udžbenika Profesionalne bolesti i bolesti vezane uz rad stomatologa, cijenjeni kolege inicijatora i glavnog urednika gospodina profesora Marina Vodanovića, analizirajući sadržaj i poglavlja, a napose promišljajući o autorima i njihovom cjelokupnom znanstvenom i stručnom doprinosu hrvatskoj medicini, ne mogu se oteti dojmu da je medicina, naravno i stomatološka znanost, objedinjena u njoj, zapravo humanistička grana znanosti. Ovaj udžbenik upravo tu dimenziju stavlja u prvi plan, jer ispod bogatog multidisciplinarnog i interdisciplinarnog pristupa, bez kojeg današnja medicinska znanost nema perspektivu, isijava holistički pristup brige za zdravlje onih koji su zaduženi brinuti za zdravlje. Upravo je ta prikrivena dimenzija ovog udžbenika namjerno ostavila osobit dojam i dala joj poticaj da na ovaj način govorimo o njoj. Nadam se da će sve ugledne goste koji su svojom nazočnošću došli izraziti pohvale i čestitke kolegi Vodanoviću potaknuti da na isti način promoviraju, ali i štite zdravlje ne samo svojih pacijenata, nego i svojih suradnika i kolega u često ugrožavajućim i rizičnim djelatnostima u kojima radimo i živimo veći dio svoga života. I na kraju bih rekla, završetak godine je vrijeme suočavanja sa samim sobom, vrijeme kad svodimo račune i rekapituliramo život. Mnogi su nezadovoljni postignutim, pa čak i depresivni. Dragi kolega Vodanoviću, vaše srce na kraju ove godine mora biti ispunjeno i radosno, jer ste ostvarili ono o čemu mnogi samo sanjaju. Čestitam vam srce.